Dobro, šta je navelo i sledbenike knjige i mnogobožce da ne vole da se muslimanima objavi kakvo dobro? Šta je razlog osnovni koji je naveo da preziru da dobijemo mi kakvo dobro? Razlog je jedan osnovni. I svi drugi razlozi se vežu za njega, a to je zavist. To je zavist. Osnovni, znači razlog koji ih je naveo da preziru vjernike i mrze da im bude kako dobro objavljeno, jeste zavist prema njima. I ovdje je uzvišeni Allah azzurđel napravio razliku između ehlul kitaba i između ehlul kitaba i mušrika. Iako su oni jedni i drugi u skupini nevjernika, međutim, među njima postoji razlika. Dok su dobili objavu od uzvišenog Allaha, taman je iskrivili i preprali je, oni se pozivaju na osnovu nebeske religije. Iako su je izmijenili, i to više nije ono što je uzvišenog Allaha objavio, međutim, između njih i mušrika je velika razlika. I zato mi imamo po pitanju, znači, ehlul kitaba, određene propise koji se razlikuju, je li tako, od mušrika. Pa ih je navela zavist, a nisu imali potrebe za tim. Mogli su učestvovati sa muslimanima u istom ovom hajru. I da imaju dvije nagrade. Imaju nagradu što vjeruju svoga poslanika i poslanika koji je došao nama, svima. Međutim, ovaj čovjek ne želi dobro i onda zavidi drugom koji ima nekakvo dobro. A može to sebi isto priuštiti jednom riječju da uđe u islam i da nakon toga ustaje na pravom putu.